još jednu štićenicu kuće, opomena kako policija u buduće treba raditi i da sigurne kuće trebaju imati tajnost. Ako bude potrebe, mi ćemo obezbeđivati takve objekte 24 sata. Jednostavno, vi morate shvatiti da policija se ne bavi samo represijom, nego i preventivom, a to podrazumeva jedan humani posao. Znači, naš je interes da zaštitimo svakog građana ove države, a pogotovo ljude kojima su ugrožena ona osnovna ljudska prava. Danas je u Budvi održan samit ministara i guvernera na temu finansijska budućnost regiona. Govorilo se o boljoj saradnji regiona po pitanju infrastrukturne povezanosti i privrednog razvoja, kao i ekonomskim mogućnostima i prilikama u cijelom regionu. Na skupu Miločaru rečeno je da zemlje regiona imaju slične probleme i ograničenja što ih upućuje na saradnju. Promijenili smo potpuno strukturu izvoza, nama sada u izvozu dominiraju finalni gotovi proizvodi, sve ono što ekonomska teorija traži i predlaže da se učini. Automobilska industrija čini petinu ukupnog rasta izvoza. Međutim, čitava regija je suočena sa prevelikom nezaposlenošću. Prema podacima Svjetske banke, nezaposlenost u regionu je od 10 do 40%. Ministar financija Crne Gore Milorad Kantić istakao je da su ekonomije država regiona suočene sa teškim i nestabilnim međunarodnim i makroekonomskim okruženjem, kao i to da je jedina budućnost regiona u evropskim integracijama i članstvu u Evropskoj uniji. U monetarnoj ekonomiji, makar u našem okruženju, u okviru Crne Gore, nedovoljna aktivnost banaka da podrže profitabilne projekte i svakako visoko učešće NPL-a, odnosno onih kredita koji se neuredno servisiraju. Plaćanje dugova samo da bi zatvorili određenu rupu, a da nastavimo poslovati na koji smo način, vidimo da nemamo više prostora, a to nas zapravo i limitira ovaj dio od 60% zaduženosti. Kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, moguće identifikovati i nekoliko specifičnosti, kao što su izrazito visok stepen nezaposlenosti, visok udio uposlenosti u javnom sektoru, relativno više plate u javnom nego u privatnom sektoru i konstantno loše poslovanje, navedeno je na skupu. Premijer Srbije Ivica Dačić rekao je da će 20. juna biti održan sastanak Beograda i Prištine na najvišem nivou, to zajedno sa visokom predstavnicom Evropske unije, Catherine Ashton. Poslije ovog sastanka Catherine Ashton će u pismu članicama Evropske unije konstatovati šta je sve primijenjeno i urađeno u vezi sa briselskim sporazumom dvije strane. Ovo je sigurno jesu trenuci kada treba podeliti to sa drugim zemljama, državama, članicama Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Zamjenica kosovskog premijera Edita Tahiri izjavila je jučer da novi plan o sprovođenju sporazuma Beograda i Prištine treba da bude potpisan do 20. juna. Sa druge strane, Srbija ima izuzetnu podršku francuskih vlasti i tamošnjeg parlamenta koji je za određivanje datuma Srbiji. Mi činimo sve, kao što znate, i naša pregovaračka ekipa u Briselu čini sve na implementaciji onoga što je Srbija preuzela kao obavezu. Novi sastanak Beograda i Prištine prilika je za Srbiju da pravovremeno izvrši sve pripreme kako bi dobila datum za pregovore o članstvu u Evropskoj uniji, mišljenja je premijer Ivica Dačić. Bivši argentinski predsjednik Carlos Menem osuđen je na 7 godina zatvora zbog krijumčarenja oružja u Hrvatsku i Ekvador 90. godina, kada su ta područja bila pod embargom UN-a uz naoružanja. Sud u Buenos Airesu osudio je Menema za ilegalnu prodaju 6500 tona oružja Hrvatskoj i Ekvadoru. U nastavku još nekoliko vijesti iz svijeta. Turski premijer održao je noćas hitan sastanak s liderima demonstranata pošto su oni odbili njegovo posljednje upozorenje da se povuku iz parka Gezi. Poslije razgovora koji je potrajao nekoliko sati, portparol Erdoganove partije Hussein Čalik istakao je da vlada neće učiniti nikakvu promjenu u parku do referenduma koji je vlada predložila i na kome bi građani odlučivali o planovima za preuređenje Istanbula. Razoran požar u Koloradu, nošen u svim smjerovima promjenjivim vjetrom, odnio je za sada dva života te uništio najmanje 360 domova. Ovaj požar već premašio štetu prouzrokovanu prošlogodišnjim požarom oko 25 km jugozapadno od Colorado Springsa, u kojem je izgorjelo 347 domova te poginulo dvoje ljudi, a šteta procijenjena na 353 miliona dolara. Barack Obama proglasio je stanje prirodne nepogode.
U Iranu se održavaju 11. predsjedničke izbori u uvjetima međunarodnih sankcija, privredne krize i želje većine stanovništva za promjenama. Vrhovni vođa Irana, Ajatolah Ali Hamnei, zatražio od birača da u što većem broju izađu na predsjedničke izbore, rekavši da će njihov veliki broj frustrirati neprijatelje Teherana. Sberbank BH prošle sedmice započela imidž kampanju sa sloganom Vaša priča, vaša banka, sa ciljem uvođenja i pozicioniranja novog brenda u centralnoj i istočnoj Europi. Kreativni koncept je razvijen na ideji približavanja klijentima i njihovim potrebama. Neira i Rijad uselili su se u poslovnicu Sberbank BH u Štrosmerovoj ulici. Mi smo imali priliku da se uvjerimo da je zaista istina da se ovdje osjećate kao kod kuće. Sberbank BH na jedan drugačiji, za bankarski sektor vrlo neobičan način, pokušava da promovira svoju banku. Mi smo trenutno u image kampanji i mi tu kod našim klijentima govorimo da smo mi banka koja ima 170 godina iskustva, gdje učimo od naših preko 100 milijuna klijenta širom svijeta i da stvarno težimo da upoznamo naše klijente i da sa naših klijenata naučimo i vidimo što je to što njima stvarno treba. I zato mi pozivamo naše klijente da dođu kod nas, jer se tu mogu osjećati kao kod kuće. Same naše poslovnice su uređene na takav način i Neira i Rijad su došli ovdje kod nas i on se osjećaju kao kod kuće. Oni su doveli svog papagaja, oni imaju tu svoj krevet, oni obavljaju svoje svakodnevne aktivnosti kućne i on se osjećaju kao kod kuće. I to je jedan iskorak koji mi radimo kroz ovu našu image kampanju, gdje želimo da se približimo kao banka koja je pristupačna, koja je otvorena, koja komunicira sa svojim klijentima, jer upravo, zar ne bi bilo divno da imate vaše klijenta koji je uvijek tu pored vas i kojeg možete pitati, ej, šta ti sad treba, kako ti ja mogu pomoći? E, to je taj pristup koji mi želimo da promoviramo na ovaj način. TV spot koji je nositelj kampanje i na osnovu kojeg je realizirana i ova aktivnost je zapravo rezultat šire regionalne suradnje banaka i Sberbank Europe. Mi smo se uvjerili da je ovdje kao kod kuće, a vi dođete u Sberbanku da se uvjerite također. 19 je sati 10 minuta, a o Benjufu završavamo informacijom o vremenu. Nakon kiša i hladnog vremena na koje se većina stanovništva žalila, od sutra slijedi sunčano i veoma toplo vrijeme, kažu meteorolozi. Temperatura će dosezati i preko 30 stepeni Celzijusa. U Bosni i Hercegovini u narednih 7 dana čekamo stabilizaciju. Uglavnom sunčano uz neku malu domjerenu na oblaku, s tim što se očekuje sredinom dana neki slab razvoj oblačnosti što može usloviti u Bosni ovaj središnji istočni zapadni dio pokoji pljusak posle podne, veoma rijetko malo kiše da padne. Uglavnom tokom dana dosta sunčano, temperature su u porastu kako jutarnje tako i dnevne. Svaki dan očekujem rast temperature za 2 stepena, za prvi dan vikenda minimalno između 9 i 15 stepeni, u Hercegovini od 15 do 20 stepeni Celzijusa i svaki dan očekujemo nakon toga rasta temperature jutarnje, pogotovo dnevne. Prvi dan vikenda između 26 i 31 stepeni Celzijusa i nakon toga očekujemo porast temperatura. Sredinom naredne sedmice i preko 30 stepeni u cijeloj zemlji, sjever i jug, sjever Bosne i Hercegovine, temperature se kreti preko 35 stepeni Celzijusa do 38 stepeni Celzijusa. Uglavnom, temperature rastu i naredne sedmice dosta vruće. Pratili ste centralni pregled vijesti televizije OBN. Ostanite dalje uz naš program. U nastavku slijede i sportske aktualnosti. Hvala za pažnju i doviđenja.